Na 14. internacionalnoj zlatnoj pesnici u Odžacima učestvovalo je 300 takmičara u karateu i tekvondou, a još 70 takmičara nastupilo je u disciplini light sanda. Takmičari su predstavljali 37 klubova iz Srbije, Bosne i Hercegovine, Rumunije i Rusije. Takmičenje u karateu je organizovano za sve uzrasne kategorije, u katama i borbama, pojedinačno i ekipno. Ja sam Anđela Šljukić iz Kule, iz kluba Karate Klub Master Team. Treniram karate od svoje 6. godine. Volim to zato što želim da znam da se odbranim od nekoga i imam dosta iskustava sa takmičenja i evropskih i manjih. I lepo mi je ovako i želim da nastavim. Dolazim iz Karate Kluba Crni Pojas Titel. Karate treniram već 9 godina. Karate treniram prvenstveno zato što je u karateu imamo neku zajednicu i svi smo svoji. I nema prozivanja nikakvog i uživam u tom sportu. Da, zovem se Željana Velimir, dolazim iz sportskog borilačkog kluba Mladost iz Odžaka. Karate treniram već 9,5 godina i trenutno se pripremam za polaganje za crni pojas koji je u avgustu. Više godina sam državna prvakinja i prvakinja Vojvodine u mom sportu. Sport volim zato što nas priprema za dalji život. Karate mi se svideo zbog priče mog tate, jer i on trenirao karate kao mali i to je jedan od glavnih razloga zašto sam ja krenula. S vremenom mi se svidelo i sad nastavljam dalje. Planiram nakon polaganja za crni pojas da polažem za sudiju. U okviru iste manifestacije održan je Kup Vojvodine u Kung Fu Wushu sportu, disciplina light sanda, gde su viđene vrlo kvalitetne borbe, naročito u starijim uzrasnim kategorijama. Također je organizovano i promotivno takmičenje u tehničkoj disciplini brzinskog udaranja nogom u fokuser. Organizatori Zlatne pesnice su Sportski borilački klub Mladost i Tekvondo klub Orao iz Odžaka, Šotokan Karate Savez Srbije i Srpski Kung Kvu Vušu Savez. Ja sam kao glavni organizator ili predsjednik kluba veoma zadovoljan i odzivom i atmosferom koja se ovde događa, jedna drugarska, prijateljska atmosfera. Nadam se da će kao i do sada ovo 14. zlatna pesnica, da će sve proći u najboljem redu, neće biti povreda. Ono što je za nas najvažnije, da se niko ne povredi, da pobede najbolji. Imamo jako kvalitetne sudije i u Wushu i u karateu koji će se pobrinuti da pobede najbolji i za nas domaćine to je osnovno. Karate sam po sebi je vrlo zastupljen svuda u svetu, pa naravno i kod nas. Mislim da smo po masovnosti 4. ili 5. sport, tako da je prirodno da se pojavi danas više od 30 klubova i da imate ovoliko veliki broj takmičara. Skupiti 300 takmičara na jednom mestu, to je stvarno veliki uspeh, to pokazuje da se u klubovima radi dobro i Bogu hvala da će se nastaviti sa tim trendom. Mi radimo dobar karate, govorimo o Šotokan Karate Savezu Srbije, radimo dobar karate i to potvrđujemo kako na međunarodnoj sceni, tako i na domaćoj sceni koja je također vrlo jaka, jer bez kvalitetne domaće scene nema ni uspeha u međunarodnom takmičenju. Zlatnu pesnicu u borbama u konkurenciji seniora, apsolutna kategorija, osvojio je Konstantin Dejanović iz karate kluba Sensei Indija, a kod seniorki Ana Slavnić iz karate kluba Sprinter iz Beograda. Titulu najboljeg takmičara u katama ponela je Milica Radić iz karate kluba Sensei Indija. U Kung Fu Wushu disciplini Light Sanda titulu IPH šampiona Zlatne pesnice poneo je Vladimir Boberić iz Žablja. U generalnom plasmanu klubova prvo mesto je zauzeo Karate klub Partizan iz Apatina ispred Karate kluba Slavije iz Bača i Karate kluba Sensei iz Inđije.